Odbornici gradskog parlamenta su raspravili i glasovima većine usvojili nacrt o suficitu od 3,8 miliona maraka koji se pojavio u gradskom budžetu. Već je poznato da će veliki dio ovog iznosa otići za pokrivanje deficita napravljenog 2012. godine, koji dostiže visinu od oko 5 miliona maraka. Građani nisu bili u prilici, niti ih je neko pitao tvrde gdje bi trebalo uložiti novac koji se pojavio kao višak u gradskoj kasi. Infrastruktura u bijeljinskim mjesnim zajednicama, gradu za koji mnogi tvrde da se veoma brzo razvija, nije na zavidnom nivou. Mještani pričaju da ih se nadležni sjete samo u izbornim godinama. Tada, kažu, obično govore i plješte prazna obećanja, nakon izbora sve rečeno pada u vodu. Uopšte se ne može govoriti o suficitu budžeta, to su sredstva koja nisu podijeljena, odnosno sredstva do kojih se došlo na bazi uskraćivanja sredstava budžetskim korisnicima, ili su donatorska sredstva ili kreditna sredstva, pa vjerovatno će se prvo ići na to da se podmire gubi, odnosno manjkovi i nedodijeljena sredstva u prethodnom periodu iz deficita koji je nastao 2012. godine pa unazad. Te rupe što oni misle da ima rađe preče, ništa preče nema ko unaprijediti mjesne zajednice seoske. Znači, to ti je nivo, to ti je, da se, kako se kaže, to ti je odraz kakva je mjesna zajednica, takva ti je i opština. Ako je loše mjesna zajednica, loše je i grad. Trenutno ja sam predsjednik Savjeta mjesne zajednice od marta mjeseca, pa do danas nije bilo značajnih, odnosno da kažem, nikakvih pomoći od strane gradske uprave u financijskom smislu. Prema riječima naših sagovornika, u mjesnim zajednicama nedostaje mnogo toga. Loši i neuređeni putevi vape za rekonstrukcijom. Dotrajale zgrade kulture i obrazovanja po osemberskim selima godinama niko osim ljudi koji tu žive ne primjećuje. Sela su, tvrde mještani, zapuštena, a veoma brzo će biti i napuštena, jer mladi nemaju motiv i ne vide razlog da ostaju onda gdje su rođeni. Niko ne misli o tom selu, ali bez sela se ne može da živi. I moramo, kad kažem, pazite, ja moram nešto da kažem, kad dolaze ovdje sve vlasti i sve stranke, samo pred izbore na jedno mjesec dana, ta su oni vrijedni, ta su oni pošteni, ta su oni i pametni, sve su oni tada, niko ko oni. Čim prođe 4. oktobar, 5. nastane 6. nigdje nikog nema, ni te ko poznaje. U mjesnu zajednicu Ledinci se ne ulaže ništa osim onoga što se moralo uložiti po osnovu novaca koji se u građani dali kupujući građevinsko zemljište. Trenutno gradi se sad jedno malo parče trotoara u novoprosječenoj ulici pored manastira Svete Petke. A inače, kako se planiraju i raspodjeljuju sredstva po mjesnim zajednicama, govori sama činjenica da se ni od jedne mjesne zajednice nije tražen plan i program potrebnih sredstava za ulaganja u infrastrukturne objekte. Što se tiče infrastrukturnih ulaganja, u 2015. godini, od početka 2015. pa do danas, nije ih bilo od strane gradske uprave, niti imamo nekih nagovještaja da do kraja godine će se nešto konkretno realizovati. Imali smo par inicijativa od grupe građana, znači da se pristupi izgradnji, odnosno rekonstrukciji pješačke staze sa desne strane magistralnog puta gledano iz pravca Janje ka Bijeljini. U narednih desetak dana o nacrtu rebalansa budžeta Bijeljine raspravljat će se i na javnim raspravama. Kome će pripasti dio kolača, bit će poznato do kraja oktobra, kada se očekuje i usvajanje ovog nacrta.